I ove godine na Ekonomskom fakultetu u Kragujevcu održava se case study takmičenje koje je namenjeno svim studentima ekonomskih i menadžerskih nauka u Republici Srbiji. Ono predstavlja izazov za mlade ljude koji žele da svoje znanje primene u praksi i takmiče se sa studentima ostalih prestižnih fakulteta kako bi pokazali kvalitetan budući kadar. Rešenja problema takmičara ocenjuje žiri koji se sastoji od predstavnika privrede i predstavnika fakulteta, koji vam prenose svoje utiske sa case study takmičenja. Smatram da je to takmičenje vrlo bitno za studente jer daje jednu situaciju pravu poslovnu, koja će u stvari biti njihovi svakodnevni zadaci kada završe fakultet i kada se zaposle u nekoj od firma. Takmičari svoje rešenja prezentuju ispred komisije. Šta je najbitnije za jednu prezentaciju da bi bila pobednička? Bitno je mnogo stvari. Bitno je prvo da sadržaj bude dobro koncipiran, odnosno da ne bude prenatrpan najpre to. Znači da sadržaj bude dat u nekim osnovnim crtama, ne nabacan u nekom tekstu, zatim da postoji jedna dobar odnos između onih koji izlažu prezentaciju i same publike. Case study takmičenje se može posmatrati iz nekog drugog ugla. Učestvovanje na ovom takmičenju mnogo mi je pomoglo u mom samopouzdanju. Takođe, unapredila sam neke veštine kao što su, na primjer, učestvovanje u timu, odnosno rad u timu, zatim veštine pregovaranja, rada pod pritiskom, jer su sve to neke situacije sa kojima se učesnici na ovom takmičenju susreću. Da li preporučuješ studentima koji nisu učestvovali u case study takmičenju da se prijave i budu deo tog takmičenja? Pa naravno, predlažem svim studentima koji žele da iskuse neko novo iskustvo, da isprobaju svoje veštine, pomere svoje granice i vide u čemu su još sposobni, koje su im prednosti, a koji nedostaci u samom znanju koji stiču tog studenta. Što se tiče mojeg iskustva, mogu da kažem da je samo pozitivno i da bih svakako preporučila studentima da se prijave za ovo takmičenje. Pre svega zato što mogu da upoznaju ljude koji su predstavnici privrede i na taj način steknu mogućnost da ostvare praksu nekih od tih kompanija, u krajnjem slučaju i zapošljenje, što je veoma bitno za naše studente. Organizatori se trude da takmičarima obezbede dobru radnu atmosferu i zanimljive nagrade. Case study je studentsko takmičenje u rešavanju realnih poslovnih problema. Članove žirija čine eminentni stručnjaci iz privrede iz različitih oblasti. Žiri najčešće daje nagrade u vidu takse najbolje plasiranim ekipama. Zbog toga vas pozivamo da i ove godine uzmete učešće na case study takmičenju. Iskoristite priliku i primenite svoje znanje u praksi. Pokažite timski rad i kreativnost rešavajući realne poslovne probleme. Učešće vam omogućava i osvajanje zanimljivih nagrada. Zato sakupite ekipu, prijavite se i budite deo case study takmičenja.